Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, sledeće vesti su obeležile dan. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je na konferenciji za medije nakon sastanka sa slovenačkim kolegom Borutom Pahorom rekao da između Beograda i Ljubljane vladaju odnosi prijateljstva i da je ekonomska saradnja u porastu. Aleksandar Vučić i Borut Pahor ukazuju na prijateljske odnose Srbije i Slovenije, što se ogleda i u trgovinskoj razmeni dve zemlje. Na putu ka članstvu u Evropsku uniju Srbija će imati podršku Ljubljane, poručuje Pahor. Oba predsednika ukazuju da značajnu ulogu na tom putu ima dijalog sa Prištinom. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji rasvetlili su razbojništvo izvršeno istog dana u jednoj prodavnici menjačnici u tom gradu i uhapsili 22-godišnjeg PL iz Inđije zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio ovo krivično delo. Sumnja se da je maskiran i uz pretnju nožem od radnice oduzeo veću svotu novca. Nakon zadržavanja do 48 časova i saslušanja u osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi, osumnjičenom je sudskim rešenjem određen pritvor do 30 dana. Francuski predsednik Emmanuel Macron u narednih nekoliko nedelja stiže u posetu Srbiji, a tačan datum dolaska trebalo bi uskoro da bude poznat, rekao je za večernje novosti francuski ambasador u Beogradu Frederic Mondoloni. Očekuje se da centralne teme susreta Vučića i Macrona, osim ekonomije i francuskih investicija, budu i situacije u regionu i pronalaženje rešenja za pitanje Kosova i Metohije, navode novosti. Više od 5,5 miliona dinara biće utrošeno na rekonstrukciju kapele u Novim Banovcima. Radove koje finansira Staropazovačko javno-komunalno preduzeće Čistoća u saradnji sa lokalnom samoupravom izvršit će građevinska firma iz Novih Banovaca. Radovi će trajati 3 meseca od dana uvođenja u posao, a podrazumevaju pripremne i zemljane radove, radove na rušenju i demontaži zidarske, betonske i tesarske radove, kao i krovopokrivačke, izolatorske, limarske i stolarske radove. U okviru realizacije ove investicije planirani su i keramičarski, molersko-farbarski i podoplagački radovi, kao i uređenje fasade. U okviru istih planirani su i radovi na vodovodu i kanalizaciji. Na Institutu za radiologiju Vojno-medicinske akademije u Beogradu danas je puštena u rad savremena magnetna rezonanca jačine 1,5 Tesla. Magnetna rezonanca je u rad puštena u prisustvu ministra odbrane Aleksandra Vulina, koji je izjavio da je svako ulaganje u vojno zdravstvo ulaganje u kvalitet života svakog pripadnika Vojske Srbije, ali i u kvalitet civilnih lica koji dolaze u VMA. U Subotici je u nedelju 27. januara održan finalni turnir prvenstva Vojvodine u odbojci za juniorke. 4 najbolje ekipe borile su se za titulu, a 3 najbolje plasirane su obezbedile mesto na prvenstvu Srbije. U prvom polufinalnom duelu ekipa Mladinca iz Novih Banovaca sa 3-0 savladala domaći Spartak, dok istim rezultatom Vizura iz Rume bila bolja od Inđije. Meč za treće mesto donao je pobedu Spartaka od 3-0 protiv Inđije, dok je najviše neizvesnosti viđeno u finalu. Nakon 5 setova prvo mesto posle pobede od 3-2 osvaja ekipa Mladinca iz Novih Banovaca. Za najbolju igračicu na finalnom turniru proglašena je Vanja Savić iz Omladinca. Odbojkaši Jedinstva poraženi su u subotu na svom terenu od ekipe Novog Pazara sa 3-0 u setovima u utakmici 18. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije. Uprkos porazu, odbojkaši Jedinstva su peti na tabeli, tako da nastavljaju takmičenje i u takozvanoj mini ligi, odnosno play-offu. Sutra pretežno oblačno i hladnije uz pad temperature, kiša će ponovo preći u sneg ponegde i u nižim predelima, ali će padavine biti sporadične i slabijeg intenziteta. Vetar slab i umeren, severozapadni. Najniža temperatura od -4 do 2, najviša od 1 do 6 stepeni. Pratili ste vesti, hvala na pažnji i prijatno.